Poštovani gledaoci, dobar vam dan u još jednom izdanju Vesti na kanalu Televizije Marš. U narednih pola sata saznaćete novosti iz zemlje, sveta i našeg grada. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su ukratko najvažnije teme dana. Zatvoren granični prelaz Horgoš, migranti štrajkuju glađu na ničijoj zemlji, uhapšeno oko 60 izbjeglica. Ivica Dačić izjavio da je neprihvatljivo vraćati izbjeglice u Srbiju i da jačanje kontrole na granicama zemalja Šengena Srbiji stvara probleme. Visoki komesar UN-a za izbjeglice zatražio da se Srbiji uputi hitna pomoć u zbrinjavanju izbjeglica na granici sa Mađarskom. Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravi u trodnevnoj poseti Sjedinjenim Američkim Državama. I u julu mesecu prosečna zarada u Valjevu znatno ispod republičkog proseka. Ovo su vesti Marša. Ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Sijarto rekao je da je vlada te zemlje odlučila da izgradi još jednu ogradu, i to na granici sa Rumunijom. Mađarska policija i vojska strogo kontrolišu granicu sa Srbijom. Mađarska je proglasila danas vanredno stanje u dva okruga na jugu zemlje zbog velikog priliva izbjeglica u Mađarsku, čime su vlastima omogućena posebna ovlašćenja. Posle prelaza Horgoš 2 zatvoren je i prelaz Horgoš, tako da trenutno granica može da se pređe samo na Kelebiji. Uhapšeno je 60 migranata koji su pokušali da ilegalno pređu granicu. Oko 100 izbjeglica sa Bliskog istoka štrajkuje glađu i žeđu nezadovoljni ponašanjem mađarskih vlasti na graničnom prelazu Horgoša. Mađarska granična policija saopštila im je preko razglasa da neće biti propušteni, što su oni dočekali burnim negodovanjem. Tanjugov reporter sa lice mesta je javio da su pripadnici policije gusto raspoređeni na graničnom prelazu Horgoš 1 na prostor između granice nadleću helikopteri. Kako javlja državna mađarska televizija M1, grupa izbjeglica je jutros u ataru blizu prelaza Reske Horgoš presekla bodljikavu žicu i probila ogradu, nakon čega su ušli u Mađarsku. Njih 16 policija je odmah privela i to je prva grupa izbjeglica na kojoj će biti primenjen novi strožiji zakon o državnoj granici, koji je stupio na snagu u ponoć, a koji između ostalog predviđa kaznu zatvora do 3 godine za one koji ilegalno pređu granicu. Sama granica je fizički zatvorena nakon što je izgradnje ograde zatvoren posljednji prolaz koje su izbjeglice koristile, a to je pruga Subotica-Segedin, na koju je juče u popodnevnim časovima postavljen vagon sa bodljikavom žicom. Visoki komesarijat Ujedinjenih nacija za izbjeglice nema nikakvu informaciju kada će biti otvoren Horgoš, najveći granični prelaz između Srbije i Mađarske, a njihovim službenicima nije omogućen prilaz prelazu. Na graničnom prelazu Horgoš 1 danas je izbjeglice obišao ministar rada Aleksandar Vulin, koji je rekao da je Srbija spremna da pomogne svim tim ljudima koje Mađarska neće da primi, tako što će ih prevesti do prihvatnih centara, ali im dopremiti i vodu i hranu, hranu za bebe i pelene. Vulin je u izjavi za Tanjug rekao da će na srpsko-mađarskoj granici 200 metara od glavnog prelaza Horgoš 1 veoma brzo biti otvoren punkt za registraciju izbjeglica. Situacija na Horgošu mogla bi da izmakne kontroli ukoliko granični prelaz Horgoš uskoro ne bude otvoren, upozorava ministar. Objasnio je da izbjeglice moraju da oslobode autoput na tlu ničije zemlje, a na punktu koji će biti otvoren oni mogu da uđu u Mađarsku, ali tek nakon registracije. Mnogi od njih, međutim, odbijaju registraciju, rekao je Vulin i dodao da oni uvek mogu da budu vraćeni u prihvatne centre u Srbiju. Na prostoru ničije zemlje stotinak izbjeglica je započelo štrajk glađu nezadovoljni ponašanjem mađarskih vlasti. Oni sede na ledini i pored sebe drže transparente ispisane na engleskom jeziku, bez hrane, bez vode. Oni su informaciju o zabrani prelaska granice dočekali burnim negodovanjem i tvrde da se odatle neće pomeriti makar čekali narednih mjesec dana. Ministar spoljnih poslova Mađarske, Peter Sijato, rekao je da je vlada te zemlje donela odluku da počnu pripremni radovi na izgradnji ograde duž mađarsko-srpsko-rumunske granice na razumnu dužinu ukoliko se migracioni pritisak pomeri u pravcu Rumunije. Prema njegovim rečima, jedino rešenje za migracionu krizu jeste zatvaranje granica Evropske unije i pružanje pomoći zemljama iz kojih izbjeglice dolaze ili susednim državama gdje postoji mogućnost da one budu zaustavljene, naveo je MT. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je danas u Pragu da je neprihvatljivo vraćati izbjeglice u Srbiju i da jačanje kontrole na granicama zemalja Šengena stvara probleme Srbiji, prenosi Reuters. Srbija nije sabirni centar, rekao je Dačić i dodao da mi želimo da budemo deo rešenja, a ne kolateralna šteta, navodi Associated Press.
Prema njegovim rečima, Srbija ne može sama da se izbori sa time i narednih dana sigurno će biti razgovora sa Briselom i drugim članicama. Dačić je naglasio da se Srbija, koja nije članica Evropske unije, našla zaglavljena između dva dela Evropske unije, koji ne sarađuju i koji imaju različite politike. Njegov češki kolega Lubomir Zaoralek rekao je da Evropa mora da se vrati na normalno stanje unutar svojih unutrašnjih granica, dodaje britanska agencija navodeći da se priliv migranata koji traže azil u Evropi ne smanjuje. Dačić u Pragu boravi povodom 23. ekonomskog i ekološkog foruma OEBS-a, a poseta je prilika i za susrete sa visokim češkim zvaničnicima. Ranije danas ispred prihvatnog centra u Preševu formirana je kolona od oko 1300 izbjeglica koje čekaju da se registruju, javlja Tanjug. Jutros i tokom protekle noći iz Makedonije preko Miratovačkog polja prema procenama Kancelarije za mlade stiglo oko 3500 izbjeglica. U Preševu je 8. jula otvoren centar za privremeni prihvat i smještaj izbjeglica u kome se oni registruju. Njima je obezbeđena odgovarajuća administrativna podrška za dobijanje dokumenata kao i zdravstvena pomoć, mesto za odmor i hrana. Agona Jeti iz kancelarije kaže da je sinoći iz Miratovca u Preševu došlo oko 2000 izbjeglica, a da je od 8 časova autobusima prevezeno njih oko 750. A Jeti je rekao da su se izbjeglice tokom noći do prihvatnog centra prebacivali taksi prevozom ili su pristizali pešice, jer UNHCR autobusi prevoze samo do 22 časa. Zbog povećanog priliva ljudi, žena i dece, aktivisti Crvenog krsta počeli su da rade u 3 smene, odnosno 24 sata dnevno, kako bi se svima pomoglo. I u Miratovcu, mestu uz makedonsku granicu, udaljenom oko 7 km od Preševa, otvoren je privremeni kamp sa šatorima u kome izbjeglice dobijaju prvu pomoć. Podsjetimo, krajnji cilj izbjeglica su Nemačka i skandinavske države, do kojih stižu preko Mađarske. Visoki komesar Ujedinjenih nacija za izbjeglice Antonio Guterres zatražio je danas u Evropskom parlamentu da se Srbiji uputi hitna pomoć u zbrinjavanju izbjeglica na granici sa Mađarskom. Guterres je ukazao da je nakon što je Mađarska zatvorila granicu neizbežno da se Srbija nađe u centru izbjegličke krize. Ministar unutrašnjih poslova Nemačke Thomas de Maizière založio se danas da se na zemlje članice Evropske unije koje nisu spremne da prime izbjeglice izvrši pritisak preko sredstava iz fondova Unije. Nemačka i Austrija su se složile u telefonskom razgovoru sa predsjednikom Evropske unije Donaldom Tuskom da specijalni samit Evropske unije o rješavanju izbjegličke krize bude održan naredne sedmice, izjavila je danas nemačka kancelarka Angela Merkel. Guterres je sugerisao da Evropska unija odmah preusmeri programe za zbrinjavanje i rješavanje izbjeglica koji su bili namenjeni Mađarskoj ka Srbiji, imajući u vidu da je Mađarska te programe odbila da prihvati. Neophodan je hitan odgovor kako bismo pomogli Srbiji, rekao je šef UNHCR-a u govoru pred članovima Komiteta za spoljne poslove i Komiteta za ljudska prava Evropskog parlamenta u Briselu. On ne veruje da će Srbija silom odbijati izbjeglice koje Mađari pokušaju da deportuju u Srbiju, što je ranije najavio ministar za rad i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Vlada Srbije se do sad ponašala vrlo odgovorno, rekao je Guterres poslanicima. On je izrazio nevericu i razočarenje što ministri unutrašnjih poslova Evropske unije sinoć nisu prihvatili sveobuhvatni program Evropske komisije za rješavanje izbjegličke krize, već su odložili odluku za oktobar. Da bi kriza bila rešiva, morate početi da rešavate, poručuje Guterres članovima Evropske unije. U nastavku i ostale teme dana, Evropska komisija je danas stavila do znanja da je sporazum o stvaranju zajednice srpskih opština na Kosovu rezultat dijaloga Beograd-Priština i da se to ne može dovoditi u vezu s izjavom predstavnika albanske manjine u Preševu i Bujanovcu da su u te dve opštine proglasili svoje udruženje. Zajednica albanskih opština koja je formirana na jugu Srbije nije isto što i zajednica srpskih opština koja je dogovorena tokom briselskog dijaloga Beograda i Prištine, izjavila je Maja Kocijančić, portparolka visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federike Mogherini. Zajednica srpskih opština je rezultat vrlo specifičnih razgovora koji su vođeni u okviru dijaloga o normalizaciji, rekla je Maja Kocijačić, novinarima u sedištu Evropske komisije u Briselu, prenio je Tanjug. Kada je reč o položaju albanske manjine u Srbiji, Kocijančićeva je rekla da je Srbija dužna da se prema svim manjinama ophodi u skladu sa smernicama Saveta Evrope i Evropskom poveljom o ljudskim pravima. Očekujemo od Srbije da nastavi da postupa u skladu sa tim, kazala je Maja Kocijančić.
Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravi u trodnevnoj poseti Sjedinjenim američkim državama, gde će razgovarati sa visokim zvaničnicima te zemlje, predstavnicima vodećih američkih kompanija i predstavnicima međunarodnih organizacija. Posetu Vašingtonu premijer Vučić započinje susretom sa potpredsjednikom SAD-a Josephom Bidenom, nakon kojeg se sastaje i sa potpredsjednikom Saveta bezbednosti za Evropu i Centralnu Aziju Cirilom Millerom, kao i predsjednikom Svetske banke Jimom Kimom. Istoga dana premijer Vučić imaće niz sastanaka sa predstavnicima vodećih američkih kompanija, navedeno je u saopštenju Kancelarije vlade Srbije za saradnju sa medijima. Tokom drugog dana posete predviđeni su razgovori premijera Vučića sa kongresmenima i senatorima SAD-a, kao i sastanak sa državnim sekretarom SAD-a Johnom Kerryjem, a potom i predsjednikom instituta Brookings Strobom Talbotom. Posetu Vašingtonu premijer Vučić završava odvojenim susretima sa generalnim sekretarom Organizacije američkih država Louisom Almagrom, direktorom MMF-a Kristinom Lagard i zamenikom sekretara za trgovinu SAD-a Brusom Andersom. Prvi osnovni sud u Beogradu saopštio je da je na suđenju po tužbi načelnika Generalštaba Vojske Srbije Ljubiše Dikovića protiv osnivača Fonda za humanitarno pravo Nataše Kandić doneto rešenje o isključenju javnosti radi zaštite javnog reda i bezbednosti. Kako su agenciji Beta rekli u tom sudu, sudnica je jako mala i nema tehničkih uslova za smeštaj većeg broja novinara. U sudu su dodali da takvo rešenje nema prava žalbe i da je sudija Gordana Aranđelović samo iskoristila svoje ovlašćenja koja ima po zakonu o parničnom postupku. Nataša Kandić napustila je današnje ročište u Beogradu jer je zatvoreno za javnost, navodeći da je u pitanju direktna namera suda da zaštiti Dikovića. Diković je tužio Natašu Kandić zbog dosijeja Ljubiša Diković, u kojem se govori da je odgovoran za zločine koji su počinjeni u Glogovcu i Srbici 1999. u vreme kada je on komandovao 37. motorizovanom brigadom. Diković je tužbu kojom traži naknadu štete podneo u februaru 2013. tvrdeći da su mu navodima iz dosijeja povređeni ugled i čast. Nakon što je Nataša Kandić napustila sudnicu, suđenje je nastavljeno i ono je trajalo oko pola sata. A suđenje 15-članoj grupi na čelu sa biznismenom Stankom Subotićem, optuženoj za šverc cigareta 90-ih godina, ponovo je odloženo u apelacionom sudu. Iako ovoga puta nije došlo četvoro optuženih, nedolazak jednog od advokata je doveo do odlaganja. Suđenje je takozvanoj Canetovoj grupi pred apelacionom sudom je tri puta odlagano, jednom zbog bolesti Subotića, jednom jer je drugom optuženom na dan suđenja pozlilo, a jednom zbog nedolaska advokata. U tužilaštvu za organizovani kriminal smatraju da se na taj način namjerno dugovlači sa suđenjem i podsjećaju da krivična dela za koja se terete zastarevaju u oktobru ove godine. Sličnog je stava i sud koji je pred četvrto odlaganje zbog opstruiranja suda kaznio advokaticu Irenu Vujnović sa 150.000 dinara uz obavezu da plati troškove odlaganja. Ostali branioci tvrde da opstrukcije nema i da je optuženima cilj da se suđenje održi i što pre okonča. Još jedna vest iz sveta, republikanski predsjednički kandidat Donald Trump obrušio se ponovo na ilegalne imigrante i rekao da su Sjedinjene Države deponija za ostatak sveta. Uprkos pozivima republikanaca da ublaži retoriku po osjetljivom pitanju, Trump je juče rekao da su među imigrantima koji ilegalno žive u SAD-u pripadnici bandi, zašto je dobio ovacije na skupu u Dallasu koji je privukao oko 15.000 ljudi, javio je Associated Press. Vi ljudi patite, ja sam u Njujorku, a i oni su u Njujorku. Oni se nalaze na svakom mestu. Odvratno je to što se dešava u našoj zemlji, rekao je Trump na mitingu u okviru svoje predizborne kampanje. Pitanje imigracije je glavna tačka Trumpove kampanje pokrenute kada je u junu najavio svoju kandidaturu i tom prilikom nazvao neke meksičke imigrante koji u SAD-u borave ilegalno silovateljima i kriminalcima. Na jučerašnji govor reagovao je američki predsjednik Barack Obama, koji nije direktno pomenuo ime Donalda Trumpa, ali osudio izjave protiv imigranata iz redova republikanaca. Sve te njihove anti-imigrantske izjave u suprotnosti su sa onim što smo mi i šta predstavljamo, rekao je Obama na jednom skupu u Ajovi, prenio je AFP. Samo ukoliko niste Indijanac, vaša porodica je odnekuda došla, rekao je Obama. U nastavku naših vesti saznajte više i o ovome. Koliko je prosječna zarada u Valjevu ispod republičkog proseka? Kako je u našem gradu danas obeležen Svjetski dan borbe protiv limfoma?
Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlaz iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Interno, preko puta stanice Evropa bus. Interno. Željni ste srpske domaće kuhinje, mirnog razgovora u toplom ambijentu ili bašti van gradske buke. Restoran Kuća ispunjava sva vaša očekivanja. Poseduje baštu zelenilom zaštićenu od gradske buke i smoga. U prizemlju kuće se nalazi aperitiv bar, a u potkrovlju je restoran. U večernjim časovima svira muzika na uvce. Na meniju je srpska domaća kuhinja, prvoklasno meso, ribe, morske i rečne, divljač, a poznati smo po odličnom roštilju i tradicionalnom doručku. Provedite prijatne trenutke u ambijentu restorana Kuća. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Od 174 opštine u Srbiji, žitelji čak 148 opština zarađuju manje od republičkog proseka, što znači da građani 85,6% opština u proseku žive sa manje od 44.583 dinara mesečno. U Valjevu ista situacija. U julu mesečna prosečna zarada u našem gradu bila je 37.000 dinara. Zvanični podaci Republičkog zavoda za statistiku za jul mesec kažu da je prosečna zarada u Valjevu i dalje ispod republičkog proseka. Nije se ni poboljšalo, ni pogoršalo. Zapravo situacija je približno slična. Što se tiče samog Valjeva, prosečna neto zarada isplaćena u julu mesecu iznosi 37.724 dinara. Dakle, dalje smo ispod proseka Republike Srbije koji je iznosio tada 45.601 dinar. U odnosu, ako posmatramo jul, odnosno jul mesec ove godine, plata je neznatno smanjena za 1,7%. Najniža prosečna plata je i dalje u Mionici, dok je blag porast zabeležen u opštini Osečina. U Lajkovcu, koje je standardno najveći po primanjima u našem okrugu, plata je iznosila 62.463 dinara, dakle nekih 0,3% smanjena odnosno na prethodni mesec. Što se tiče Ljiga, 31.735, blago povećanje od 3,8%, u Mionici 35.071 dinar,
neki 1% veće zarade, odnosno prethodni mesec, u Osečini 36.190 dinara, što je povećanje nekih 8%, i na Ubu je zarada 33.095 dinara, koja je na prilike za neki 2% manja, odnosno prethodni mesec. Ova povećanja o kojima pričamo, koji govori recimo za opštinu Osečina gde je 8%, ne odnosi se zapravo na povećanje plata. I u najvećem broju slučajeva to je se dešava usled toga kad neke firme isplate jednom mesecu zarade za prethodni mesec. Znači da taj mesec i za neke od ranijih isplata što nisu isplatili, pa tada dođe do nekog, da kažem, povećanja. U Valjevskoj opštini čak 701 domaćinstvo živi bez ikakvih prihoda. U Srbiji zarada je među najnižima u regionu. Poznato je da preduzetnici uglavnom daju minimalce, a javna je tajna da i preduzetnici i neka preduzeća deo plate isplaćuju u kešu. Danas se obeležava Svetski dan borbe protiv limfoma, karcinoma limfnih žlezda, koji je peti najučestaliji malignitet na svetu i čija je incidenca u značajnom porastu. Na Gradskom trgu Valjevu lekari zajedno sa pacijentima danas su informisali ljude o važnosti ranog otkrivanja ove bolesti. Ovogodišnji slogan kampanje je "Limfom je kancer koji ne sme biti ignorisan", a da je tako najbolje znaju ljudi koji su sa ovom bolešću već vodili bitku. Milena je u trenutku kada se razbolela bila student druge godine muzičke akademije. Bolest se otkrila tako što sam imala svojevrsne promjene na koži i otekline na vratu. Pre toga nikada injekciju primila nisam, što kaže, niti sam posjećivala lekara. Vlada Knežević je otišao kod doktora skoro 2 mjeseca nakon pojave otoka na vratu. Vukao sam ga nekih možda mjesec i po 2 dana. I onda sam na nagovor prijatelja otišao lekaru. Lekari upozoravaju da je najbitnije na vreme prepoznati simptome koji su u ovom slučaju blagi i mogu se zanemariti. Limfom je jedna maligna bolest limfnih žleza koja se manifestuje bezbolnim otokom i uvećanjem limfnih žlezda, zatim povišenom temperaturom koju ne možemo naći drugi razlog, noćnim znojenjem, neobjašnjivim srabom po koži i gubitkom u telesnoj težini. Ostali su ožiljci od tih tumora koji su bili na plućima i na vratu. Da te podsjeti kroz što si prošao i da te nekako opomene, čekaj malo, ne možemo tako da živimo. Treba živjeti i uživati u životu. Bolest se može vratiti za 3, 5, 10 godina, ali ne mora. Tačan uzrok ponovnog javljanja nije poznat. Osim informisanja, današnji skup je imao za cilj i da edukuje ljude da o bolesti ne treba ćutati. Danas se igraju prve utakmice četvrtfinala evropskog prvenstva u košarci. Bojana Jovanovski eliminisana je u prvom kolu turnira u Tokiju. O zahtevu Fudbalskog saveza Kosova u članstvu Evropske fudbalske unije raspravljaće se u četvrtak. Sledi i opširniji sportski izveštaj. Eurobasket ulazi u završnu fazu, a prvi meč četvrtfinala doneće i eliminaciju jednog favorita za medalju. Španija će od 18.30 igrati sa Grčkom. Domaćin Francuska na papiru bi trebalo da ima lakši posao, pošto će za protivnika od 21 čas imati Letoniju. Preostala 2 četvrtfinalna okršaja na programu su u sredu, a sastaju se Srbija, Češka i Italija, Litvanija. Srpska tenisarka Bojana Jovanovski je eliminisana na startu VTA turnira u Tokiju, pošto je izgubila od Rize Ozaki iz Japana sa 6-1-6-1. Jovanovski nije uspjela da opravda ulogu favorita protiv 21-godišnje igračice, koja je u glavni žreb došla iz kvalifikacija. Meč je trajao 60 minuta, a Srpkinja je osvojila samo 2 gema. Zahtev Kosovskog albanskog saveza za prijem u članstvo Evropske fudbalske unije bit će na dnevnom redu tokom sednice izvršnog komiteta te organizacije koja počinje u četvrtak na Malti, potvrdio je generalni sekretar UEFA Gianni Infantino. Kako prenosi AP, prijem u UEFA je preduslov da Kosovski savez bude primljen u FIFA, a to bi najranije moglo da se dogodi u martu naredne godine na kongresu u Budimpešti. Srpski košarkaš Nemanja Rjaramaz novi je igrač podgoričke budućnosti. Nastupao je za Megavizuru, Partizan, Bijelu Astanu, prošao je sve mlađe reprezentativne selekcije i osvojio zlatne medalje na evropskim prvenstvima sa kadetskom reprezentacijom 2007. i juniorskom 2009. godine. A košarkaški klub Crvena zvezda objavio da je sporazumno raskinuo ugovor sa slovenačkim reprezentativcem Jakom Blažićem. On je u crveno-belom dresu bio od jeseni 2013. a za 2 sezone igranja u Crvenoj zvezdi osvojio je šampionske titule u regionalnoj ABA ligi i Superligi Srbije, a osvajač je i 2 nacionalna kupa.
A najavu vremena za sutra i dane do kraja sedmice gledamo u narednim minutima. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u sredu očekuje sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 11 do 19, maksimalna dnevna od 30 do 34 stepena Celzijusa. Narednih dana sunčano i tropski toplo. Maksimalna temperatura biće uglavnom od 32 do 36 stepeni. U petak ponegde i do 37. U Košavskom području duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. U nedelju, krajem dana i u toku noći u severnim i zapadnim predelima na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a očekuje se i pad temperature. Kako izgleda dan za nama, pogledajmo ukratko i na kraju naših vesti. Zatvoreni granični prelaz Horgoš, migranti štrajkuju glađu na ničijoj zemlji, uhapšeno oko 60 izbjeglica. Ivica Dačić poručio da je neprihvatljivo vraćati izbjeglice u Srbiju i da jačanje kontrole na granicama zemalja Šengena Srbiji stvara probleme. Visoki komesar UN-a za izbjeglice zatražio da se Srbiji uputi hitna pomoć u zbrinjavanju izbjeglica na granici sa Mađarskom. Premijer Srbije Aleksandar Vučić boravi u trodnevnoj poseti Sjedinjenim Američkim Državama. I u julu mesecu prosečna zarada u Valjevu znatno ispod republičkog proseka. Danas se igraju prve utakmice četvrtfinala Evropskog prvenstva u košarci. U Srbiji sutra sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Poštovani gledalci, ovako izgleda ovaj 15. septembar u zemlji, svetu i valjevskom kraju iz ugla naše redakcije. Hvala što ste bili uz našu prvu informativnu emisiju. Za danas uz savet da ne menjate kanal. Do gledanja. Prijetno.